Osim broja poginulih za 1% smanjen je broj nezgoda sa teško povređenim licima, dok se povećanje bilježi kod lakše povređenih. Konferencija koja je danas prisustvovalo 180 učesnika bila je prilika da se uporedi ko je bolji, da se predstave nova naučno-tehnološka rješenja, a sve u cilju povećanja bezbjednosti. Uredili smo strateški okvir, plan je i snimanje svih crnih tačaka, istakao je Komić. U planu je i nabavka novih radara. Mislim da se upravo radi na tome i da su i predviđena određena sredstva za nabavku, ja mislim da oni to zovu stacionarna radarska regulatori saobraćaja, odnosno kako mi to kažemo kamere, i da će to u svakom slučaju biti jedno poboljšanje. Vozači imaju pravo da traže bezbjedne puteve, ali i nadležne institucije da bezbjednost obezbijede, podsjećaju Agenciji za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. Većina lokalnih zajednica nema formirane savjete za bezbjednost saobraćaja, a i pola onih koji imaju nisu aktivni. Zakonom piše da su dužne formira savjete za bezbjednost saobraćaja, da se više od polovine saobraćaja i nezgoda dogodi upravo na putevima koje oni upravljaju, a to su ulice u naselju, lokalni nekategorisani putevi. Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Prnjavor sa najboljim pokazateljima kad su u pitanju saobraćajni rizik i tako dalje. To su dobri primjeri na koje se moramo ugledati kako bi imali bolju bezbjednost saobraćaja. A opština Prnjavor zasluženo je bila najbolja od najboljih. Zlatna plaketa je dokaz za to. Ovo priznanje za Ministarstvo unutrašnjih poslova kao i za moju organizacijnu jedinicu znači mnogo. Prije svega ovo je stimulans za dalji naš rad, kao i jedna velika obaveza da i u buduće postižemo što bolje rezultate i da budemo uključeni u sve aktivnosti koje doprinose poboljšanju stanja bezbjednosti saobraćaja na području Republike Srpske. Prošle godine srebrna, a ove dvije zlatne plakete za Gradišku. Duplu zlatnu nagradu opština dobila je za bezbjednost saobraćaja i najbolju lokalnu upravu. Našli smo veoma dobro rješenje da se gužve u Gradišci svedu na minimum. Pored toga, magistralni put prema Kozarskoj Dubici, odnosno u produžetku regionalni put također prema Mrakovici, je danas veoma opterećen, jer sva putnička vozila koja prelaze granični prijelaz Gradiška ulazi direktno u grad, idu prema novo izgrađenom autoputu Gradiška Banja Luka, što nam stvara dodatne probleme. Samim tim, veoma smo ozbiljno pristupili formiranju Saveta za bezbjednost. Sve u svemu, daleko smo još od dobrog stanja, jer prednjačimo sa pijanim vozačima, prekoračenjima brzine, kao i najmanjem procentu vezanja pojaseva, zbog čega život u Srpskoj godišnje izgubi 20 ljudi.